Pitanje koje mi jako puno ljudi postavlja: Kiki, jel zarađuješ išta para od društvenih mreža? Sad ću vam dati odgovor na to pitanje i reći ću vam točnu cifru koliko sam zaradio 2022. samo od društvenih mreža. Znači, snimanjem na društvenim mrežama bavim se već 4 godine. Prije 4 godine sam krenuo snimati videe na YouTubeu i na Instagramu. Na TikToku sam 3 godine. Što se tiče zarade od društvenih mreža, imate više vrsta zarade, prvo ću vas malo uvesti. Znači, glavni izvor zarade za koju većina vas zna su sponzorstva. Imaš suradnju sa brendom i oni tebi daju proizvode ili ti pružaju usluge i daju ti novce ili ti daju besplatne proizvode. Znači, u ovom videu kad kažem da sam zaradio novce, ovdje ću samo reći suradnje koje sam ja imao gdje su oni doslovno meni isplatili novce. Znači, ovdje nisu protuusluge u proizvodima, protuvrijednost u proizvodima. Ovo su samo čiste pare. Znači, imate suradnje s brendovima. Onda druga stvar, imate ad revenue na YouTubeu, kao što znate i sve nam živciraju te reklame na YouTubeu. Kad gledate moj video, kao što ste pogledali ovaj, prije ovog videa možda vam je iskočila reklama, ja sam zaradio na toj reklami. Tako da to je drugi izvor prihoda. Treći izvor prihoda imate isto kao što sam rekao, suradnja sa brendovima, ali onda imate affiliate program gdje netko, recimo to najčešće rade fitness influenceri, gdje oni imaju suradnju s nekim brendom i oni njima daju njihov link i promo kod. I onda svako ko naruči preko tog linka i upiše promo kod od tog influencera, influencer dobiva 5, 10, 15% koliko se već govore od te prodaje. I imate još jedan način zarade, to je da recimo prodajete svoje proizvode ili usluge. Imao sam suradnje i sa manjim brendovima i sa većim brendovima. Sad ne mogu vam točno reći koliko naplaćujem svaki zaseban video i ne mogu vam reći koliko sam zaradio od svakog pojedinog brenda, jer to prema ugovoru i o tajnosti podataka nije u redu od mene, tako da ne mogu vam reći specifično koliko sam zaradio surađujući sa pojedinim brendom, ali mogu vam reći cjelokupnu sliku koliko sam zaradio surađujući od sveukupno svih brendova. Ako želite znati s kojim sve brendovima sam surađivao, možete to vidjeti na mojoj web stranici. Odete na moju web stranicu i onda odete pod projekti i tamo imate moje suradnje u 2021. i u 2022. godini. Tamo možete vidjeti s kojim sve brendovima sam surađivao ako vas to zanima. Tako da ajmo se baciti na stvari. Jeste li spremni? Koliko sam zaradio od društvenih mreža u 2022. godini? Čekaj, zapisujem u bilježnicu. Znači, od društvenih mreža u 2022. godini sam zaradio 39.719 kuna. Mogu vam reći specifično koliko sam zaradio recimo od reklama na YouTubeu, jer onak, nemam šta skrivat taj podatak. Znači, samo od reklama na YouTubeu koje se prikazuju prije, usred ili nakon mojih videa sam zaradio 1240 kuna. Ako mislite da se zarađuju velike pare od YouTube reklama, u krivu ste, zato što prvo treba vam jako puno vremena dok dođete do monetizacije, a i kad dođete do monetizacije morate konstantno cijelo vrijeme objavljivati. To također ovisi i o niši koju snimate, recimo industrija financija ima jako veliki CPM, recimo po 1000 pregleda dobite puno više para nego recimo neko ko snima, ne znam, kućne ljubimce. On neće dobiti isto para kao i ovaj koji snima o financijama. I također ima veze od kud vam preglede dolaze. Moji svi pregledi dolaze s Balkana, a Balkan ima najgori CPM, znači ono, mislim nema najgori, ali ima jako loš CPM u usporedbi recimo sa Amerikom, Kanadom, Australijom, Njemačkom, Francuskom. Tako da, ljudi iz Balkana koji me gledaju, ja puno manje para zarađujem nego recimo da ja snimam na engleskom i da me neko gleda iz Njemačke, Francuske, Italije, ja bi dobio puno više para snimajući isti sadržaj. Tako da tu ima jako puno varijabli. Ako mislite da ćete se obogatiti od ad revenue na YouTubeu i želite biti influenceri zato da zaradite pare od toga, varate se jer tu nisu velike pare, najveće pare su od sponzora. Tako da ja sam zadovoljan sa sveukupnim prihodima od društvenih mreža. Može se zaradit, ali treba vremena, nemojte ništa očekivati. A krenete snimati na društvenim mrežama 6 mjeseci prvih, nemojte ništa očekivati. Nećete zaraditi niti jednu lipu, ništa nećete zaraditi, 100%. Trebat će vam vrijeme dok vi steknete publiku, dok vas brendovi prepoznaju, dok se profilirate, jer treba vremena malo
da se uhodate u posao. Ali da, svakako možete se zaraditi. Da, neki ljudi žive od toga, ja trenutno ne još. Ja ne mogu baš sad 5500 eura živjeti godišnje. Ali tu također imam drugi izvor prihoda, a to je studentski posao. Ako vas zanima koliko sam sve ukupno zaradio u cijeloj 2022. godini, možete pogledati drugi video na mom YouTube kanalu. Da li sam ostvario sve svoje ciljeve u 2022. godini i tamo ćete vidjeti koliko sam sve ukupno zaradio u cijeloj 2022. godini. To je to od mene, nemam šta više puno za reći, želim vam sretnu i uspješnu novu godinu, da budete uporni, ustrajni i optimistični i da si zadate kvalitetne ciljeve i da budete disciplinirani u ostvarenju istih ciljeva. To je to od mene, vidimo se u sljedećem videu, čao, veliki pozdrav od mene.